Hotel, Golf 5, Oscar, Juliet, Golf FM, DX Hunter, and Amateur Radio Station. Hó 2. 21.02. A također i u medici grupa žen vježba. 883 HRT HR1 horizontális polarizáció. Nézzük a következőt. Oscar, Juliet, Golf FM, DX Hunter, and Amateur Radio Station. A najviša dnevna od 12 do 17, na jugu Hercegovine od 17 do 20 stepeni. U Sarajevu sunčano, ujutro je moguća magla, jutarnja temperatura oko 2, a najviša dnevna oko 15 stepeni. Slušali ste vijesti? Rádió Federácia Bosznia Hercegovina. Jó, mehetünk tovább. Erdélyes most itt se jön le. Vertika. Održani sa 11% osvojenih glasova. A za njom slijedi slobodni Donbas sa osvojenih 34,89%. U 13. kolu fudbalske... Tobab. Odigrane su dva preostala meča. Sarajevo je kao gost u gradskom derbiju bilo bolje od 91-8. RTV TK az RDS. Hotel, Golf 5, Oscar, Juliet, Golf FM, DX Hunter. 93-1. RTVBN Bosnia-Hercegovina Vertika. Vertikal, BH Radio 1, Bosnia Hercegovina. Golf 5, Oscar, Juliet, Golf FM, DX Hunter, and Amateur Radio Station. Kilencvenhét nulla.
ponovo povedu sada dva gola razlike u 9. i 29. minutu imali... Renata, našel sam ih! Renata, to nisu moje očale! Gospodja Renata, mo... Se... Saz egy... Nulla. Kereca i poljoprivredna vozila. Certifikovani Mišelin centar. Prodaja na rate, akcije i pokloni. Novosadski put 168. Top stop auto. I onda ideš... Și ce vrei Cluj face Brașov ora 21 RR actual aceste partide România direct la Radio România Actualități. Echipa României formată din Larisa Iordache și Mar- Marius Berbecar ocupat. Să sarăm hot Jungle. No. Hotel, Golf 5, Oscar, Juliet, Golf FM, DX, Hunter, and amateur radio station.